Podunavlju su održane dve svečanosti povodom dodele diploma najboljim učenicima. U Domu kulture u Novim Banovcima za đake generacije osnovne škole Nikola Tesla proglašena je Irina Stojanović, dok je sportista generacije Komnen Dragaš talentovani mladi sportista u judovu. Još uvijek je sve nestvarno, nije se sleglo još uvijek. Neko očekivala sam, ali opet nisam htjela sebe previše da se nadam da posle ne bi se razočarala ako ne budem. Moj brat je bio đak generacije, onda mi to kao značilo da dokažem da sam istaka, da sam na istom nivou kao i on. A na takmičenjima ove godine samo sam išla na 6. Išla sam na srpski, matematiku, fiziku, hemiju, francuski i engleski, ako se ne varam. Najveći uspjesi odatle su mi bili odlazak na republičko takmičenje iz francuskog i engleskog, ali ništa nisam tu osvojila. Iz svih takmičenja sam prošla na okružno takmičenje, ali isto nisam na svima dobila nagrade. Treniram oko 8 godina, treniram u judo klubu Crvena zvezda i dosta sam uspješan. Što se tiče školskih takmičenja, osvajao sam drugo i treće mjesto na prvenstvima države i osvajao sam prvo, drugo, treće mjesto na prvenstvu Vojvodine i bio sam dva puta prvi na školskim olimpijskim igrama Vojvodine. Sama ceremonija dodjele diploma i priznanja protekla je u svečanoj atmosferi uz projekciju kratkog filma o učeničkim uspjesima koje su postigli zajedno sa svojim nastavnicima. Ove godine ima 75 učenika naše škole koji su postigli jedno od prva tri mjesta ili prve tri nagrade na sva tri nivoa takmičenja od općinskog do republičkog. Tako da to u nekom apsolutnom broju predstavlja 10%. Od ukupno broja učenika koji pokazuju nastavu u našoj školi. Tako da bio je red da i njima ukažemo da njima ukažemo čast. Također tradicionalno u Belegišu u školskom dvorištu osnovne škole Vera Miščević dodeljena su priznanja najboljim učenicima. Đake generacije je Hana Ćuća iz Surduka koja pohađa izdvojeno odeljenje ove belegiške osnovne škole. Išla sam na takmičenje iz više predmeta, iz srpskog, matematike, istorije, geografije i hemije, a izdvojila bih osvojeno republičko takmičenje iz istorije ove godine. Najprije sam srećna i ponosna, sam ovom sam težila već nekoliko godina unazad. Šta ti planiraš dalje, da upišeš? Planiram 9. gimnaziju u prirodno-matematički smer. Direktor škole, nastavnici i roditelji su sa ponosom ispratili dostignuća svojih učenika, ističući da su ovi mladi ljudi naša budućnost. Ovo je promocija njihovog uspeha, svega onoga što su kolege i učenici radili tokom protekle školske godine. 40 učenika ove godine je završilo osnovnu školu, s tim što moramo da sačekamo još rezultate završnog ispita, ali mislim da tu neće biti nekih velikih odstupanja. Da li je tu odeljenje iz Surduka? Jeste. Odeljenje iz Surduka također prisutno, učenici 8.3 i mislim da će ovo biti jedan jako lep događaj. Uspješno je završena još jedna školska godina, a svi prisutni uživali su u bogatim programima koje su pripremili učenici sa svojim nastavnicima.